Spasi, Gospode, i pomiluj sveti sinod, svete vaseljenske patrijarhe, preosvećene mitropolite arhijepiskope i pravoslavne episkope, sveštenike i džakone, sve i sve služitelje crkvene, koje si postavio da hrane razumno tvoje stado, i molitvama njihovim pomiluj i spasi mene grešnoga. Spasi, Gospode, i pomiluj sve koji se trude u radovima u ovom mestu, svu braću našu, sve pobožne i poštene radnike i trudbenike, zemljoradnike, mesta ovoga i svih mesta i sve hrišćane. Spasi, Gospode, i pomiluj roditelje moje, braću, sestre i srodnike moje po telu i daruj im mirna i premirna tvoja blaga. Spasi, Gospode, i pomiluj sve one koji žive u svetogorskim i drugim pravoslavnim manastirima, oce, braću i sestre i molitvama njihovim pomiluj mene grešnoga. Spasi, Gospode, i pomiluj po bogatstvu milosrđa tvoga sve svešteno monahe, monahe i monahinje i sve koji u devičanstvu pobožnosti i ispoštenstvu žive u manastirima, u pustinjama, u pećinama, u gorama, na stubovima, u isposnicama, u pukotinama kameni, na ostravima morskim i na svakom mestu države tvoje, pravoverno, živeći i pobožno služeći tebi, moleti se, olakšaj im tegobu, uteši ih u žalosti, ukrepi ih u duhovnom podvigu i molitvama njihovim daruj mi oproštaj grehova. Spasi, Gospode, i pomiluj stare i mlade, jadne, sirote i udovice, i one koji su u bolesti i tugama, bedama i žalostima, slobodi i u ropstvu, u tamnicama i zatvorima, naročito one koje gone radi tebe i pravoslavne vere, bezbožni ljudi, odstupnici i jeretici koji su nekada bili sluge tvoje, i smiluj im se, poseti ih, ojačaj i uteši i daj im silu tvojom olakšanje, slobodu i izbavljenje. Spasi, Gospode, i pomiluj one koji nam dobro čine, koji nas vole i pomažu nam milostinjom i pomoći svojom, jer si zapovedio nama nedostojnima da se molimo za njih, i one koji nas teše i umiruju i učini i milost tvoju darujući i sve što ištu radi spasenja i nasleđa večnih dobara. Spasi, Gospode, i pomiluj sve poslane na rad koji putuju, oce, braću i sestre naše i sve pravoslavne hrišćane. Spasi, Gospode, i pomiluj sve koje ja bezakonje mojim sablaznih i od puta spasenja odvratih i na dela zla i nevaljala navedu. A ti, Gospode, božanskim tvojim promislom opet ih vrati na put spasenja. Spasi, Gospode, i pomiluj one koji me mrze, koji mi zlo čine i koji mi pakoste i ne ostavi da poginu zbog mene grešnoga. One koji odstupiše od pravoslavne vere, zaslepljeni ubistvenim, smrtnim jeresima, prosvijeti, Gospode, svetlošću tvoga poznanja i privedi tvojoj svetoj, sabornoj, apostolskoj, pravoslavnoj crkvi. Opomeni se, Gospode, pravoslavnih umrlih careva i carica, pravoslavnih knezova i kneginja, svetih patrijaraha, preosvećenih mitropolita, arhijepiskopa i pravoslavnih episkopa, i oni koji su ti u sveštenom crkveno-služiteljskom i monaškom činu poslužili, i blaženih titora svetoga mesta, i upokoji sa svetim tvojima u naselju rajskom,
Seti se, Gospode, duša umrli slugu Tvojih, roditelja mojih, i svih srodnika po telu, i oprosti im sve grehove, koje s voljom ili protiv volje svoje učiniše, darujući im carstvo i učešće u večnim Tvojim dobrima i naslađivanje u Tvom beskonačnom i blaženom životu. Seti se, Gospode, i svih umrlih u nadi na vaskrsenje i život večni, otaca i braće naše, sestara i svih pravoslavnih hrišćana, koji ovde i svuda leže i sa svetima Tvojima, gde sija svetlost lica Tvoga. Museli ih, a nas pomiluj kao blag i čovekoljubac. Daj, Gospode, oproštaj grehova svima koji su se preselili u večnost, u veri i nadi na vaskrsenje i život večni, ocima, braći i sestrama našim, i učini im večni spomen. Amin.